Dobro jutro vam želimo sa glavne autobuske stanice. Informacije o dolascima i polascima autobusa u jutarnjim satima već ste mogli čuti u okviru našeg jutarnjeg programa i servisnih informacija. Sa nama ovde je danas i dispečerka Jelica Lučić. Jelice, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, nas jutro se interesuje kakva je situacija sa gužvom tokom špica sezone koji je prošao, bile su gužve, kakva je situacija sad početkom septembra? Pa još uvijek su gužve, ali dosta manje. Linije saobraćaju svakodnevno za Dubrovnik, za Srbiju i za Bosnu, s tim što u dosta manjem broju 40 linija je išlo cijelu sezonu. Od 1. do 10. je pola njih, većina u stvari, prestalo saobraćati za sezonu. Ima još nekih linija koje saobraćaju do 15. Banja Luka, Jagodina i Sombor. To je ono što do 15. ide. To su znači sezonske linije koje će zaključeno sa 15. ili 16. septembrom prestati da se obraćaju. Recite mi, što se tiče dolazaka i odlazaka putnika, kakva je situacija, da li dolaze putnici u naš grad? Pa dolaze, koliko mogu da vidim, za vikend sad za Beograd su autobusi svi puni, teško je naći mjesto za Beograd, što znači da još uvijek ima gosti i turista i svega. Dobro, nadamo se da će sezona još malo da potraje. Jelice, hvala vam na informacijama i na izdvojenom vremenu, naravno. Hvala, svako dobro, prijatno. Bilo je to sve za ovo javljanje. Želimo vam prijatan ostatak dana.